Lijep pozdrav svima. Sad ću, kad ćemo još minutu, dvije, čisto da se ovoga svi spoje i zatim ćemo krenuti sa današnjom sesijom. Ok, vidim većina vas već ovdje, neki se još polako spajaju. Mislim da možemo polako krenuti sa današnjom sesijom. Prije nego što krenemo, naravno nekoliko osnovnih informacija. Dakle, mikrofon je utišen za sve sudionike, ali ako želite postaviti pitanje ili komentirati nešto tijekom prezentacije, slobodno uključite mikrofon i pridružite nam se. U slučaju da ne možete ili ne želite koristiti mikrofon, možete uvijek dakle poslati pitanje putem i chata s vaše desne strane. Pokušat ćemo naravno odgovarati na pitanja kako budu stizala i ako koje preskočimo, pružit ćemo odgovore na kraju u našoj Q&A sesiji. Nadam se da nas dobro čujete, da svi vidite prezentaciju. U slučaju da nešto nije u redu, molio bih samo da nas obavijestite i na kraju ovaj webinar se snima i snimku ćemo podijeliti s vama po završetku webinara. Tema dana, dakle, preglednost mrežnog sustava. Pripremili smo par slajdova sa teorijskim dijelom, nećemo ovoga puno komplicirati, ali čisto da napravimo nekakav pregled kompletne teme. I zato ćemo se prebaciti na demo dio. Dakle, preglednost mrežnog sustava, zašto je bitna? Mreža je okosnica svakog informacijskog sustava i bez obzira na to
koji tip usluge pružate, dakle da li se radi o sigurnosti i zaštiti sustava, dokumentaciji i optimizaciji ili ne znam, klasičnoj podršci u svakodnevnom poslovanju. Kvaliteta vaše usluge će ovisiti o tome koliko dobro poznajete mrežni sustav. Zapravo usudio bih se čak i reći da bez detaljnog uvida u mrežni sustav jednostavno ne možete pružiti kvalitetnu uslugu bez obzira na tip usluge koji pružate. I u principu pokušat ću kroz sljedećih nekoliko slajdova potkrijepiti tu tvrdnju. Da bi mogli osigurati optimalne performanse sustava i adekvatnu sigurnost, moramo konstantno nadzirati performanse dakle, sustava. I ovdje bih također napomenuo da se postizanje optimalnih performansi sustava vrlo često razlikuje od korisnika do korisnika, odnosno od sustava do sustava. Ne možemo uvijek primjenjivati isti predložak na sve naše klijente. Svaki sustav ima svoje naravno specifičnosti, svoje ključne aplikacije i procese o kojima ovisi svakodnevno poslovanje. Dakle, i obično se zapravo kroz konzultacije s korisnikom definira, odnosno detektira što to ima prednost, koje aplikacije i procesi ovoga možda nisu toliko važni i prema tome možemo dakle oblikovati i usmjeravati mrežni promet. Dodatne komplikacije uzrokuju hibridna i multi-cloud okruženja, dakle cloud aplikacije i distribucija radne okoline. Nadzor lokalne mreže je u principu samo dio priče i da bi imali potpunu kontrolu nad kompletnim sustavom, potrebno je naravno imati uvid i u ta distribuirana okruženja. Dakle, govorimo o SaaS aplikacijama, o naravno VPN-ovima, roaming uređajima i svim aspektima poslovnog sustava koji zajedno čine jednu cjelinu. No, tu možemo naravno naići na dodatne komplikacije i ograničenja koja nas zapravo na neki način koče i onemogućavaju nam da radimo svoj posao. Naprimjer, endpoint senzori ne funkcioniraju na mobilnim uređajima, znači nemamo uvizu mrežnu propusnost između podatkovnih centara u oblaku. Dakle, mogu predstavljati problem na razini aplikacija, plus mnogi senzori mogu imati problem sa prikrivanjem podataka, odnosno sa šifriranjem prometa, NAT-om i slično. Što naravno onda dovodi do slijepih točki, a bez naravno detaljnog uvida u mreži sustava ovoga često ćemo naići na problem tih slijepih točki. To može biti u principu bilo koji uređaj koji nije pod našim nadzorom, nedozvoljena aplikacija također, može biti pogrešna konfiguracija, pogotovo ako nemamo kontrolu nad novim uređajima koji se dodaju u korisničko okruženje. Bez detaljnog uvida, dakle u protok podataka, vrlo lako možete previdjeti da određeni dijelovi sustava imaju vrlo niske performanse, odnosno propusnost. S dobrim RMM rješenjima, na primjer, možete kreirati automatska upozorenja u slučaju da propusnost određenog mrežnog segmenta padne ispod neke razine, što vam znatno pomaže u održavanju optimalnih performansi sustava. Bez ovakve kontrole, u principu, samo čekate na prijavu problema, nakon čega krećete u avanturu pronalaska uzroka i u današnje vrijeme, kada svi žele sve sada istog momenta, to zapravo nije razina usluge s kojom će korisnici biti posebno zadovoljni. Možda starije generacije, korisnika koji imaju nešto više strpljenja, ali mlađi korisnici sigurno ne. Kontrolom aplikacija možete vrlo lako detektirati koje aplikacije jedu kompletan bandwidth. Obično su takvi problemi u početku relativno mali, ali vrlo brzo prerastu u ozbiljnije probleme. Ovdje bi bilo zapravo dobro napraviti određene izmjene na razini mrežnog sustava i načinu prioritizacije određenog mrežnog prometa. Ne. Bez jasnog uvida u mrežni sustav ostavlja se dosta zapravo prostora za potencijalnu eksploataciju sustava također. Ako ne možete detektirati promet koji odstupa od normalnog, recimo to tako, svakodnevnog prometa, pokušaj, ne znam, pristupa sa čudnih geografskih lokacija ili veliki broj pogrešno unesenih lozinki, na primjer izmjene na razini sustava ili konfiguracije pojedinih izmjene konfiguracija pojedinih uređaja, onda je taj sustav ranjiv naravno i podložan sigurnosnim incidentima. Ovdje imamo ovoga na sljedećem slajdu navedeno nekoliko koraka koje bi bilo zapravo zgodno poduzeti da bi izgradili detaljnu vidljivost, ali u principu
prilikom inicijalne procjene stanja potrebno je fokusirati se na navedena područja. Dakle, na kontrolu implementacije, odnosno na koji način ćemo postići željeni rezultat i pretvoriti to, dakle to bi bila nekakav idealni scenarij, dakle pretvoriti to u SOP, odnosno Standard Operating Procedure. Dostupnost i sigurnost su naravno iznimno važne za svakog korisnika i potrebno je otkloniti sve prepreke koje nas u tome sprečavaju. Naravno, provjeriti postoji li potencijalan problem koji može prouzročiti dodatne probleme sa, na primjer, određenim regulativama kao što je GDPR, PCI ili slično. To se prvenstveno referira na razinu pristupa, kontrolu pristupa podacima i slično. I naravno, postaviti procedure za upravljanje sustavom i definirati thresholds, odnosno željene performanse sustava, i sve to možemo postići, dakle, kroz tih nekoliko navedenih procedura i koraka. Prvi, naravno, korak, odnosno procedura, bi bilo kreiranje inventorija. Dakle, detaljan popis svih uređaja unutar okruženja, hardvera, softvera. Naravno, ovdje vidimo neke od uređaja koje ćemo obično pronaći u korisničkim sustavima, ali osim uređaja potrebno je obratiti pozornost i na aplikacije koje se koriste, pogotovo aplikacije koje su poznate po velikoj potrošnji bandwidtha, kao što su bilo kakve streaming aplikacije, društvene mreže i sl. Također je poželjno napraviti i listu eksternih SaaS, software as a service aplikacija, čak ako i one ne spadaju pod vaše usluge, odnosno pod vašu nadležnost. Svejedno, poželjno je zapravo imati uvid u performanse sustava, odnosno koliko su te aplikacije dostupne iz korisničkog sustava, jer u principu ako aplikacija, SaaS aplikacija, bilo da je to CRM ili bilo koji drugi sustav, nije dostupna samom korisniku, korisnik će kontaktirati vas sa problemom, jer zapravo korisnik ne zna nužno da problem nije do vas, do njihovog okruženja, nego je zapravo do krajnjeg korisnika, onda do same SaaS aplikacije, ali u principu zato je zgodno imati u vidu dostupnost istih i potencijalne probleme s pristupom. Jer na prvu naznaku problema, kao što sam rekao, korisnik će sigurno kontaktirati vas, a ako imate već detaljan uvid u samu konekciju SaaS aplikacijom, možete automatski pružiti adekvatnu informaciju korisniku. Također bi bilo dobro imati kontrolu nad svim BYOD uređajima, dakle bring your own device, i konstantno provjeravati ima li novih uređaja u mreži, dakle što se dešava, koji uređaji dolaze u kojim intervalima, kako često. Naravno, poželjno je dokumentirati svaki pristup mreži i idealno imati pripremljena pravila, odnosno policije za navedene BYOD uređaje. To može biti malo, naravno, škakljivo zbog GDPR-a i pogotovo ako se radi, dakle, o uređajima koje nisu u vlasništvu tvrtke, i tu bi trebalo biti malo opresan, bar s te pravne strane. Sve u svemu, bilo bi dobro pratiti sve BYOD uređaje koji se spajaju na poslovnu mrežu i pratiti i po potrebi, naravno, kontrolirati potrošnju bandwidtha. Znači, sljedeći korak bi bila mrežna topologija, dakle ostvarivanje uvida u mrežnu topologiju. Važan zapravo korak u postizanju potpune vidljivosti je razumijevanje te mrežne topologije, jer mreže se vrlo lako i brzo zakompliciraju. Siguran sam da možete, naravno, i ručno skicirati topologiju mreže, no definitivno bi bilo jednostavnije i pouzdanije imati alat koji može na jedan zahtjev osvježiti podatke i izbaciti trenutno stanje, dakle, sustava. Na primjer, N-Central rješenje, ne znam koliko ste upoznati sa navedenim rješenjem, ali u principu N-Central ima opciju pod nazivom Network Topology koja zahtjeva, odnosno na zahtjev generira skicu kompletnog mrežnog sustava, i to ne samo na primjer jednog segmenta, već i svih mrežnih segmenata koji nisu nužno međusobno povezani. Naravno, to se može definirati u pravilima Discovery-a, ali možete dobiti on-demand pregled mrežne topologije korisničkog sustava, što naravno podrazumijeva se da morate imati implementirane potrebne sonde da bi to postigli, ali najbolje od svega je zapravo da se generiranje te mrežne topologije, odnosno ovakvog prikaza, može potpuno automatizirati kako bi detektirali nove uređaje unutar sustava.
Dalje imamo dakle provjeru I nadzor performanci kao sljedeći korak. Tu bi se većinom fokusirali dakle, na možda SNMP, jer u principu SNMP je iznimno važan dio toolboxa ovoga kojeg u principu ne bi trebali svakako izostaviti. Pomoću SNMP-a možemo prikupiti niz korisnih informacija o propusnosti mrežnog sustava ili pojedinih segmenata, dakle detaljnije informacije o samim uređajima, stanju hardvera. Također možemo prikupiti korisne informacije o samim sigurnosnim aspektima mrežnog sustava, dakle koji su nam portovi otvoreni na uređajima I slično. Na temelju prikupljenih informacija dakle, možemo dobiti nešto bolji uvid u općenito stanje mrežnog sustava u ovoga bilo kojem trenutku. A da bi to postigli zapravo možete ne znam, koristiti niz alata, postoje naravno I SNMP skeneri koji mogu detektirati svaki SNMP uređaj na mreži, zatim ovoga ako nemate već implementirane SNMP, nazovimo to čekove, možete kreirati svoje vlastite SNMP čekove pomoću MIB datoteka, MIB browsera I slično. Nešto ovoga malo ćemo oko toga spomenuti I u samom demu. Dakle, ako postoje uređaji koji nisu pod vašim nadzorom, bilo bi dobro implementirati kontrole koje bi u principu svejedno dale određene informacije o tim slijepim točkama. Ne? To može biti jednostavno ping ili trace route, no na primjer evo recimo trace route ima svoje limitacije. Dakle, trace route nema doseg izvan vaše mreže, znači govorimo o extended mrežama, odnosno ovim SaaS ili cloud aplikacijama I okruženjima u koje su one specifično implementirane, tako da ne možete zapravo provjeriti što točno se dešava unutar tog sustava. I samim tim, ako postoji problem s te strane, ne možete ga ovoga detektirati. Taj sud može odraditi vrlo mali broj skokova, dakle, a I putanje se konstantno mijenja, tako da zapravo na neki način mogli bi, na primjer, teoretski detektirati slijepe točke unutar sustava sa trace routom, ako se prilikom, naravno, testiranja pojavi novi uređaj u podacima, koji tu nije prije bio, ali se u principu radio, recimo, to relativno limitiranoj metodi. Daleko bolja solucija bio bi netpath, kojeg ćemo također ovoga spomenuti u demo dijelu, a I vjerujem da neki od vas na ovoj danas sesiji su već upoznati sa netpathom. Zatim imamo dakle sigurnosni aspekt. Prilikom inicijalne procjene mrežnog sustava potrebno je uzeti u obzir I sigurnost, naravno, to je jedan od jako bitnih aspekata samog onboardinga I korisničkih sustava. Dakle, prilikom onboardinga klijenta dobro je provjeriti kakve vatrozide korisnik ima, dakle, da li se radi o next-gen vatrozidima ili endpoint vatrozidima, dakle, next-gen, odnosno sljedeća generacija vatrozida bi bila definitivno bolja opcija jer imaju mogućnost filtriranja šifriranog prometa, obično dolaze I s nekom vrstom antivirusa što daje dodatan sigurnosni sloj. Zatim bi trebalo provjeriti privilegirani pristup mrežnom sustavu, dakle, znači kontrola samih privilegiranih računa I Zero Access Policy je nešto što bi ovoga svakako bilo korisno implementirati. Dakle, ali u principu za to bi prvo trebali provjeriti tko sve ima privilegirani pristup I kojim dijelovima sustava. Potrebno je naravno uvesti I pravila koja će eliminirati korištenje privilegiranog pristupa za korisnike kojima to eventualno nije nužno potrebno. Ne? Onboarding I offboarding pravila za uređaj I korisničke račune, dakle potrebno je definirati pravila za dodjelu prava pristupa sustavu, dakle dozvoljene aplikacije kao I metode za deaktivaciju svih računa I uklanjanje prava pristupa kada osoba napusti korisničku organizaciju. Dakle, bitno je da imate tu mogućnost, odnosno adekvatnu razinu pristupa da bi te radnje uspješno izvršavali I ako prilikom onboardinga dakle, ne dobijete tu razinu pristupa, naravno to bi bilo dobro ovoga unaprijed zatražiti. Čisto da nemate ovoga taj delay, da zapravo osjetljivi podaci nisu izloženi nakon što određena osoba napusti organizaciju, da možete uspješno ovoga zatvoriti sve te, nazovimo to možda vektore ovoga, eksploatacije sustava.
Dalje, dakle, provjera da li korisnik ima implementirano rješenje za upravljanje lozinkama i koristi li multifaktornu autentikaciju. Dakle, ovo je gotovo ovoga standard, dakle, bez ovoga ne možemo ovoga imati kvalitetnu sigurnost. 2FA je ovoga nešto što bi trebalo implementirati gdje god je to moguće. Dakle, potrebno je dodatno provjeriti da li je mreža adekvatno segmentirana ili treba poduzeti dodatne korake kako bi se dodatno ograničio, kontrolirao pristup osjetljivim podacima. Dakle, da li možda kompletna mreža ima samo jedan segment, sve je ovoga uključeno u taj jedan segment. Možda ne bi bilo loše ovoga odvojiti određene osjetljive ovoga dijelove sustava, da li su to podaci, da li su to ključne aplikacije ovoga, ili možda prostor za pohranu lokalnog backupa ili slično. Znači, na neki način otežati pristup tim osjetljivim podacima u slučaju sigurnosnog propusta. I na kraju provjera ranjivosti sustava, dakle, definitivno nešto što ne bi trebalo izostaviti. Postoji niz alata koje vam mogu dati pregled sigurnosnih propusta i ranjivosti, neki su čak i besplatni, u pravilu bi trebalo provjeriti nedostatak zakrpa, defaultne lozinke, dakle, da li postoje negdje po mogućnosti ih, dakle, zamijeniti, staviti pod nekakav password policy, rotacija, kompleksnost i slično. Provjeriti, dakle, konfiguracije, da li postoje nekakve defaultne ili možda čak i pogrešne konfiguracije unutar sustava, otvorene portove i slično. Naravno, ovakvi skeneri nisu zamjena za prava pen testiranja, ali vam svakako mogu ukazati na neke osnovne probleme unutar sustava, što onda kasnije možete koristiti za komunikaciju sa korisnikom vezano uz možda dogradnje sustava, za poboljšanje sustava i sl. I naravno, ovoga na kraju imamo jako bitan dio, dakle, izvješća i quality of service aktivnosti. Dakle, izvješća su iznimno korisna za vas, ali i za vaše klijente. Rješenja koja nude detekciju i automatska upozorenja vam olakšavaju zapravo pružanje usluga, ali na neki način garantiraju razinu kvalitete pruženih usluga. Dakle, da su zapravo vaše usluge na onoj razini koju ste obećali vašim korisnicima. Naravno, nije samo poanta u detekciji problema, već i u kompletnoj evidenciji, odnosno dokumentiranju korisničkih sustava, pogotovo naravno kada se radi o onboardingu, ali realno i nakon onboardinga, kako bi bili konstantno up to date sa svim izmjenama koje se dešavaju unutar sustava. Često zapravo, mene čak i često usudio bih se reći da je u principu ova dokumentacija sustava jedan veliki pain point za MSP tvrtke i za pružatelja IT usluga općenito, jer zahtjeva jako puno resursa, oduzima jako puno vremena i u principu nikad niste sigurni da li zaista, da li je vaša dokumentacija 100% točna. Naravno, to govorim o situacijama kada se ta dokumentacija korisnički sustava radi ručno. Ali u principu postoji niz alata koji vam može automatizirati kompleksan proces dokumentacije korisničkih sustava, dakle, i za vrijeme onboardinga, i naravno ovoga kasnije kada radite update, svakodnevni update i provjeru izmjena unutar korisničkog sustava. Jedno od takvih rješenja koje imamo u portfoliju je LionGuard Drawer, koji omogućava, na primjer, kompletnu dokumentaciju korisničkih sustava. Zapravo, možda bi bilo točnije reći automatizaciju kompletne dokumentacije korisničkih sustava, dakle, prilikom onboardinga i na svakodnevnoj bazi. Za razliku, na primjer, RMM alata s kojima smo ovoga relativno upoznati, LionGuard Drawer funkcionira mrvicu drugačije i zapravo daje nam čak i detaljan uvid u logičke aspekte korisničkih sustava, dakle, ne samo radne stanice, servere, mrežne uređaje i samu mrežu, već i, na primjer, izmjene na razini Active Directory-a, izmjene unutar Office 365, sustava, znači govorimo tipa o izmjenama u slučaju da, ne znam, netko doda korisnički račun unutar Active Directory-a, obriše ga, na primjer, ili si povisi si privilegirana prava, ili, na primjer,
na razini exchange-a, kreira pravila za preusmjeravanje e-mailova, znači sve te korisne informacije koje ovoga vam daju detaljan uvid u sve izmjene koje se dešavaju unutar sustava, a opet dakle, pomažu vam da eventualno spriječite ili sigurnosne incidente ili otklonite probleme koje bi se mogli desiti unutar sustava. Naprimjer, jedan klasičan primjer je pogrešna konfiguracija mrežnih uređaja, bilo da se radi o usmjerniku ili preklopniku. LionGuard Raw, na primjer, može pohraniti kompletnu konfiguracijsku datoteku, znači informacije vezane uz tu datoteku, i onda recimo kada dođe do bilo kakvog problema na mrežnoj razini, možete ovoga, postoji nešto što zove vremenska linija, možete otići unutar sustava, dakle sučelja na tu vremensku liniju, unatrag kroz vrijeme, tjedan dana, mjesec dana, šest mjeseci, i provjeriti zapravo koje su izmjene izvršene i ako je potrebno eventualno povratiti staru konfiguracijsku datoteku. Dakle, ako u principu krenete koracima koje smo naveli u ovih nekoliko slajdova, dakle počeš i sa samim kreiranjem inventorija, pa detekcijom mrežne topologije, provjerom performanci mrežnih uređaja i pojedinih segmenata, pa zatim provjerom sigurnosti i ranjivosti. Već na temelju svih tih podataka koje ste ovoga prikupili možete kreirati iznimno kvalitetna izvješća i dati uvid u stanje određenog sustava. Naravno, tu sad možemo ići korak dalje, ne sa tom evidencijom logičkih dijelova sustava koje sam spomenuo, dakle Active Directory, ispričavam se. Active Directory, dakle, ne znam, Microsoft 365, cloud okruženje i slično. A ovoga, ono što je zapravo zgodno, što većina tih alata, dakle, trenutno, bar ja osobno ne znam niti za jedan alat koji bi imao sveobuhvatan pristup, dakle, i taj fizički logički dio u jednom rješenju, sa automatizacijom kompletne dokumentacije, ali ono što je zapravo pozitivno je što u principu većina tih rješenja se mogu integrirati, pa ako eventualno koristite tipa RMM rješenje ili možda čak od enable RMM ili central rješenje, LionGuard Raw, na primjer, se ovoga može integrirati sa NCentralom i odrađivati kompletan taj automatski dio dokumentacije sustava i popunjavati vaše NCentral okruženje sa svježim informacijama o izmjenama unutar korisničkih sustava. I naravno zatim imamo određene tehnike koje nam pomažu u podizanju kvalitete pruženih usluga, poput queuing, koji omogućava prioritizaciju web prometa kreiranjem buffera, dakle ovisno o korisniku i specifičnom okruženju, različita quality of service pravila će biti potrebna, klasifikacija prometa na primjer u svrhu prioritizacije, oblikovanje prometa za kvalitetniju propusnost, pravila koja definiraju određene limite, na primjer, i naravno kada ćete krenuti sa vršenjem dodatne segmentacije samog web prometa. Dakle, možete, na primjer, definirati kada se konsumpcija, potrošnja, možda bio točni izraz, potrošnja bandwidtha popne na 75% ili više, možda ćete željeti napraviti promjenu klasifikacije i primijeniti dodatnu segmentaciju kako bi spriječili probleme sa propusnošću. Na primjer, tu bi mogli dati prioritet, na primjer, VoIP prometu i sličnim drugim ovoga aplikacijama koje su nužne za korisnikovo poslovanje, a ostatak prometa koji nije toliko možda bitan pustiti ne. Dok se naravno na odnosno potrošnje bandvita ne svede na nekakve normalnije razine, čisto kako bi osigurali adekvatno funkcioniranje ključnih dijelova korisničkog sustava. Dakle, na taj način se možete pobrinuti da korisnički sustav, odnosno njihovi ključni aspekti, uvijek optimalno funkcioniraju, što naravno podiže kvalitetu usluga u očima korisnika. I to bi bilo ovoga to što se tiče teorijskog dijela. Dakle, dosta sam vas gnjavio sa ovom teorijom. Sada ćemo se prebaciti na demo, provjerit ću samo ovoga na brzinu da li imamo međuvremeno kakvih pitanja. Ok, za sada ne vidim ništa. Tako da ću se onda prebacit ću se dakle na ovaj demo dio, nastavit ću se sa demo dijelom i ovoga provjeriti eventualno pitanje na kraju same sesije. Dajte mi molim samo trenutak.
Dakle, neki od vas su možda više upoznati sa central rješenjem, neki od vas možda ovoga manje. Danas ću koristiti i N-Central i RMM čisto ovoga da napravimo, da iskoristimo oba dvije zapravo konzole i da prođemo te nekakve osnovne aspekte vezane uz mrežnu vidljivost kroz sama rješenja. Dakle, kao što smo naveli u onim našim koracima, dakle, osnovni koraci za izgradnju vidljivosti bi bili kao prvo kreiranje inventorija. Naravno, da bi kreirali inventorij morate napraviti discovery okruženja. Dakle, u slučaju N-Central rješenja discovery možemo dakle napraviti, pronaći pod administracijom, ako se ne varam, ili možemo zapravo, čak imamo ovdje i pod actions shortcute run discovery opciju, gdje možemo dakle kreirati novi discovery job. U ovom slučaju, znači ovaj discovery job bit će kreiran za okruženja koje već imamo unutar našeg sustava. Ispričavam se, samo moment da popijem gutlje vode. U principu, ovaj recimo discovery job bi se kreirao za okruženja, odnosno za tenante, za korisnike koje imate ovoga unutar svojeg okruženja. Dakle, bilo bi prvo potrebno definirati, mi imamo ovdje dakle nekakvo lab okruženje sa nekoliko lokacija, nazovimo to tako, logičkih. I potrebno je odabrati zapravo, ovo bi realno bili vaši korisnici, potrebno je odabrati okruženje za koje želite napraviti discovery. Ako okruženje ima dodatne sajtove, možete ovog definirati specifičan sajt za koji želite napraviti discovery. Također, s obzirom da unutar svih okruženja imat ćete sonde, N-Central koristi sonde za discovery i komunikaciju sa agentima, odnosno kao posrednik između agenata i samog N-Central rješenja. Iako i samo N-Central rješenje u sebi može biti sonda, znači kada se instalira lokalno, ne morate instalirati dodatno uz N-Central sondu u lokalnu mrežu da bi napravili discovery, već N-Central sam vrši sondiranje. Dakle, možete odabrati sondu, definirati IP range, odnosno mrežu ili mrežni segment, net mask, kako god želite zapravo definirati dio mreže, odnosno segment koji želite, za koji želite napraviti discovery, dodati credentialse, ako imate posebne credentialse za Linux, macOS uređaje, bilo bi zgodno dakle dodati kako bi prikupili što točnije informacije o samom okruženju. Također možete definirati unutar discoverya automatski uvoz otkrivenih, odnosno detektiranih uređaja. Dakle, možete reći točno što od navedenih klasa će biti automatski uvezeno u vaše N-Central okruženje. To može biti dakle laptop, može biti printer, server, switch, može biti N-Central ima jednu klasu koja se zove Other. Ta Other klasa bi bili uređaji koji zapravo nisu ovdje navedeni, kao što su, ne znam, IP telefoni, možda neki UTM uređaj ili slično, tako da je ovoga uvijek zgodno uključiti taj other opciju da bi imali kompletan uvid u okruženje i zapravo da bi izbjegli one slijepe točke koje smo spominjali. Ne? I naravno možete također i definirati automatski na koja okruženja ćete, odnosno na koja okruženja će N-Central automatski instalirati, odnosno na koje asete, nazovimo to tako, će N-Central automatski instalirati agente. Možete si ovoga definirati notifikacije, što je dosta zgodno, čisto kada prođe discovery job, ako je bilo kakvih grešaka ili ako je se prošlo kako spada, ako je sve ok, možete ovoga zaprimiti obavijest. Dodatno što je ovoga dosta korisno je definirati SNMP postavke, one su po defaultu definirane i koriste naravno defaultni profil koji koristi community public string. Većina ovoga SNMP uređaja zapravo koristi taj public community string. Ako imate ovog uređaja koji koristite nekakav specifičan, to bi bilo poželjno definirati u SNMP postavkama kako bi opet prikupili
što opširnije i točnije informacije o samom ovoga mrežnom segmentu. I sad pod advanced settings, tu su nekakve opcije detekcije određenih backup rješenja, postavke VMware okruženje, dakle ako imate VMware okruženje, možete unijeti postavke potrebne za uspješnu detekciju svih aspekata samog VMware okruženja i naravno na kraju postaviti schedule koliko često ćete ovoga vršiti taj discovery i kada, točno u koje vrijeme. To može biti dnevno, jednom tjedno, pardon, jednom dnevno, jedno tjedno, jedno mjesečno, ali u principu možda jednom dnevno ovoga ne bi loše napraviti tu detekciju, čisto da bi mogli onda detektirati sve BYOD i nove uređaje koji se spajaju na taj mrežni segment. Ako se radi o okruženju koje nemamo unutar našeg NCentral okruženja, dakle imamo novog korisnika, potrebno je ovoga unijeti jedan kompletno novi sustav, onda možete kroz add import device, umjesto ovdje dakle da idete na add discovery job, možete otići na more options i preuzeti sondu. Znači to je taj probe koji je potrebno instalirati na korisničko okruženje, možete naravno birati za koji klijentski sustav ćete, na koji klijentski sustav ćete instalirati tu sondu i ovoga preuzeti ju naravno ovoga direktno iz NCentral rješenja, instalirati na određeno ovoga, na određeni mrežni segment. Dakle, ovo može biti ili specifičan mrežni segment, odnosno odvojeni mrežni segment koji ovoga NCentral ne može direktno dosegnuti, ili može biti jedna kompletno fizički odvojena lokacija, bilo vaša, bilo vašeg korisnika. Tako da na ovaj način bi zapravo importali određenog korisnika, određeno okruženje, nakon čega bi onda išli na add discovery job. Kada jednom kreirate discovery job, kada su svi uređaji u samoj konzoli, on će se pojaviti ovdje, dakle, možete dodatno ovoga pod discovered assets, ovisno naravno postavkama koje ste definirali za discovery, provjeriti što točno ovoga od uređaja je uvezano, što točno nije uvezano. Naprimjer, ako odemo pod Run Discovery, pod Discovered Assets, možete vidjeti dakle, da li ima nekakvih poznatih aseta. I ovoga, ako nešto od ovih uređaja nije, ovo ja mislim da su svi uređaji koji nisu uneseni u naše demo okruženje. Dakle, ovo sve što je otkriveno, dakle, ovo je na primjer ona klasa uređaja pod other, koja može biti ili IP telefon, na primjer, možemo vidjeti ovdje naš na storage, i imamo sigurno par UTM-ova ovdje koji nisu ovoga zapravo definirani. Može biti da li ovoga zbog toga što možda čak SNMP postavke, odnosno nisu odobrene, SNMP čekovi nisu odobreni na specifičnim uređajima, znači može biti niz razloga zašto su uređaji stavljeni pod klasu other, ali onda možete pod prema IP adresama dakle vidjeti u kojem točno uređaju se radi, prikupiti možda nešto više informacija i onda odabirom pojedinog uređaja možete dakle ga ili direktno uvesti pod vaš nadzor ili ovoga postaviti klasu, znači kada već znate o kojoj klasi ili operativnom sustavu se radi i postaviti direktno, znači license mode, da li će to biti essentials ili professional, odnosno da li ćete ovoga imati ovaj uređaj pod asset managementom koji je besplatan ili ćete ga imati pod proaktiv nadzorom koji se plaća. Kada ste jednom napravili import korisničkog mrežnog sustava, dakle ti uređaji će se pojaviti pod vašim nadzorom i onda recimo što je ovoga dosta zgodno što možete napraviti je uvid u topologiju same mreže, dakle možete provjeriti topology maps i dobiti nekakav detaljni prikaz samog korisničkog sustava. Se ispričavam. Dakle, ovdje vidimo dakle se radi o jednom jednostavnijem mrežnom sustavu. To je
to naše ono lab okruženje, imamo dva otvorena segmenta, ono što je zapravo dosta korisno i zgodno što možemo dakle direktno ovdje iz ovih topology mapsa, odnosno ovih mapa mrežne topologije, vidjeti ako postoje kakvi problemi sa određenim uređajima. Dakle, na primjer, ovdje vidimo imamo ovaj server ITSM ili Exchange server, imamo određene upozorenja. Dakle, možemo direktno ovdje sa desne strane na popisu samih uređaja ili možemo klikom na ovdje ovako na sam uređaj vidjeti same informacije o uređaju. Možemo dakle već odavde vidjeti točno o kakvom problemu se radi. Dakle, ovdje očito, samo sekundu, ovdje sam rekao što je ovaj server ITSM, dakle ovdje očito je došlo do određene zapunjenosti tvrdog diska, znači imamo nešto manje od gigabajt prostora slobodnog, ili na primjer u slučaju ovog server exchange-a, ovdje na primjer imam problem sa memorijom gdje vidimo da nam je i fizička memorija i virtualna memorija na preko 90, odnosno virtualna 83%. Naravno, ove, na primjer, thresholde možete uvijek definirati sami, ali ono što je zapravo zgodno iz ovog mrežnog dijela, ove mrežne topologije, možete izravno i pristupiti samom uređaju, bilo da želite direktno na ono RDP sesiju ili samo otići pod sam uređaj i vidjeti nekakve detaljnije informacije unutar samog central sustava. Dakle, ovdje možete dakle vidjeti u principu isto upozorenje i ono što je zapravo zgodno, što možete dakle odabirom samog upozorenja vidjeti nekakve što detaljnije informacije, ali i upravljati samim thresholdima, self-healing taskovima. Znači, ako se desi da, ne znam, recimo da je zapunjenost diska, pa dobijemo failed response od naših čekova, možemo automatski podesiti self-healing action, koji je obično nekakav automatizirani task koji će bilo očistiti temporary fileove ili što već. Dakle, imamo niz mogućnosti kako reagirati na određene probleme unutar sustava automatski bez previše odgađanja. Kada govorimo o specifičnim uređajima, dakle, sada kad imamo uvid u mrežnu topologiju, možemo vidjeti sve uređaje koje imamo unutar samog sustava, možemo pratiti nešto detaljnije performanse specifičnog uređaja. Recimo, mi ovdje imamo par ovih gigabitnih switcheva, znači možemo izravno iz ovog sučelja pratiti stanje svih portova, dakle možemo vidjeti koji su nam porti otvoreni. Tu naravno bi opet sa sigurnosnog aspekta trebalo provjeriti da li su zaista ti svi portovi potrebni, da li trebaju biti otvoreni, možda bi bilo zgodno neki zatvoriti. Klikom na samo detaljnije izvješće možemo vidjeti i naravno detaljnije informacije o samim portovima, možemo provjeriti povezivost sa samim uređajem, možemo provjeriti informacije o samoj propusnosti portova, dakle klikom na određeni port ćemo vidjeti dakle koji je total throughput, koji je dolazni promet, koji je odlazni promet, možemo dakle vidjeti same vrijednosti, ali isto tako možemo vidjeti thresholde koje opet naravno možemo sami definirati prema našim specifičnim potrebama. Dakle, pod thresholds, ako želite eventualno izmijeniti te defaultne thresholdce da više odgovaraju određenim potrebama što korisnika ili što vas, možda želite biti upozoreni puno ranije, znači možda kada, ne znam, određeni port dođe na 50% ovoga throughputa ili slično. I naravno, u konačnici za svaki pojedini port možete zatim i kreirati određeno izvješće. Dakle, ovdje imamo nekako defaultno izvješće, naravno opet o dolaznom prometu, znači kompletna iskoristivost bandwidtha, odlaznog prometa, znači ovdje imamo dolazni promet, ovdje imamo propusnost dolaznog prometa. Sva ova izvješća naravno možemo dodatno prilagoditi i reći ok, ne znam, možda nas ne interesira sve navedeno, interesira samo na primjer naš, na primjer recimo total
uzet ćemo samo recimo incoming traffic i outgoing traffic i htjeli bi vidjeti zapravo podatke za ovaj specifičan port za posljednjih recimo mjesec dana. I možemo u nekoliko koraka zapravo kreirati izvješće koje će nam dati detaljniju analizu određenog porta ili određenog uređaja za na potreban vremenski period. Dakle, možemo točno vidjeti koji nam je bio dolazni promet, koji je bio odlazni promet u posljednjih mjesec dana. To je bilo kada govorimo o specifičnim uređajima. Ako želimo zapravo provjeriti ili propusnost ili konekciju sa nekakvim eksternim sustavima, dakle ili na razini kompletnog sustava, možemo se koristiti netpath opcijom. Ja ću samo se kratko prebaciti, dakle, imamo ovdje dakle jedan primjer jednog netpatha koji u principu provjerava propusnost podataka između točke A i točke B. Točka A bi obično bila, na primjer, određeni resurs unutar korisničkog okruženja ili unutar određenog mrežnog segmenta. Ja se ispričavam za sekundu. A točka B bi bila zapravo sam resurs do kojeg pokušavamo doći, bilo da se to radi o nekakvoj cloud aplikaciji, SaaS aplikaciji, CRM, što već ovoga. U principu ovdje je jedan primjer je naš SharePoint, gdje možemo zapravo provjeravati točno koja je propusnost veze između lokalnog resursa, znači računala unutar našeg okruženja, lab okruženja i našeg SharePointa. Dakle, ispod imamo timeline koje možemo provjeravati kako zapravo se ta veza, odnosno kvaliteta veze mijenja. Ovdje, na primjer, imamo ovoga jedan skok u latenciji, znači ovdje se nešto dešavalo. Ako pogledamo, znači na samu skicu možemo vidjeti, ako usporedimo recimo sa danom ranije, sa ovim prijašnjim skicama, da je očito došlo do ispada određenog mrežnog segmenta. Znači, imamo daleko manje putanja do samog resursa i samim time je latencija znatno skočila, ali opet ako provjerimo, znači, packet loss, možemo vidjeti da bez obzira na samu promjenu u toj latenciji nije bilo nikakvih gubitaka na razini paketa. Isto što je ovoga dosta zgodno što nam NPath pruža, je uvid u slijepe točke. Naprimjer, ovo je jedna točka za koju možemo vidjeti da se radi o internal and monitoring device. Znači, ako usporedimo ova dva mrežna prikaza, možemo vidjeti točno koliko uređaja unutar ovog specifičnog segmenta imamo pod našim kontrolom. Znači, ovo je također jedan uređaj koji nije monitoriran. Dakle, ovo je zapravo pod našim monitoringom i ovo je recimo opet također jedan koji nije monitoriran, tako da opet s te strane možete detektirati slijepe točke ako ima koja i eventualno onda implementirati metode koje bi vam dale na primjer određenu kontrolu ako već ne možete imati te uređaje pod kompletnim nadzorom, bar na neki način da ih imate pod budnim okom, da znate da su tu, da funkcioniraju i eventualno ako treba što poduzeti s njima da ste ovoga svjesni problema. I na kraju, naravno, ostaje nam zadnji korak u našem network visibility, to je sigurnost. Kod specifičnog kod N-centrala, znači sigurnost bi se svodila naravno na, što smo već spomenuli, na kontrolu otvorenih portova, na kontrolu uređaja koji se nalaze unutar samog okruženja, dakle koji se tip patrozida koristi, na primjenu zakrepa, sigurnosnih standardnih zakrepa i slično, dakle koja je razina primjene tih zakrepa. Znači, možemo pod patch status, na primjer, dobiti nekakve generalne informacije. Mi u principu nemamo puno ovoga uređaja pod patchingom unutar ovog laba specifičnog, ali u principu za svaki uređaj bi mogli zapravo vidjeti da li su primijenjene sve potrebne zakrepe ili nisu, da li je potrebno nešto primijeniti
i slično. Također dodatno možete provjeriti da li su svi uređaji zaštićeni antivirusom, EDR-om ili drugim tehnologijama. Također, ono što je ovoga dosta zgodno u principu, ako napravite integraciju sa, na primjer, LionGuard Rorom, mi ovdje mislim da nemamo ovoga direktnu integraciju sa IP Directory-em, u ovom slučaju, u slučaju zapravo ovog specifičnog lapa, ali već ovdje bi mogli dobiti info o samim korisnicima, odnosno njihovim accountima, unutar domene, znači koji je status accounta, koja je razina privilegije, znači eventualno enablati, disablati account u slučaju, na primjer, odlaska zaposlenika ili slično, tako da već iz N-Central rješenja bi mogli poduzeti određene sigurnosne radnje za bolju sigurnost samog sustava. I još jedna sitnica koju sam previdio spomenuti kada sam spominjao, dakle, SNMP čekove, osim defaultnih SNMP čekova koji su već implementirani unutar okruženja i da će vam nekakav uvid u osnovne aspekte određenih uređaja. Na primjer, kod ovog gigabitnog switcha ćemo dobiti povezivost, dakle to je obično ping check, stanje ovoga HTTP prometa, dakle ovaj, na primjer, LANCOM sys date je custom check koji sam zapravo htio spomenuti. I imamo, dakle, ove defaultne checkove, znači kontrolu portova i slično. Ako želimo znati nešto više o samom uređaju, možemo uvijek kreirati svoj custom check. Kod N-Central, na primjer, rješenja se custom SNMP checkovi dosta jednostavno kreiraju. Samo sekundu, dakle, moramo ići pod konfiguraciju, ne, pardon, administraciju, Service Management Custom Services. Prebacit ću se samo ovoga na razinu niže, jer mislim da ovdje imamo nešto više ovih custom SNMP checkova. Dakle, da bi dobili detaljniju preglednost, odnosno tu mrežnu vidljivost o kojoj pričamo, možete implementirati niz custom checkova koji će vam pružiti detaljnije informacije o samim aspektima mrežnog sustava. Dakle, možda po defaultu nećete povući sve podatke o statusu ventilatora za ReadyNAS ili možda nećete za FortiOS automatski po defaultu dobiti koja verzija uređaja ili, na primjer, ne znam, nekakve specifične informacije o Meraki uređajima, ne znam, mi tu imamo niz uređaja, odnosno niz tih custom checkova koje smo dodali, bilo da se radi o printerima, dakle ovoga fizičkim diskovima, storage-u, znači postoji niz checkova koje ovoga možete implementirati. Sama implementacija checka je dosta jednostavna, ali kažem, ono kao što smo spomenuli tijekom prezentacije, ti SNMP checkovi zaista ovoga daju puno vrijednih informacija. U slučaju centralno, dakle, potrebno je ići na add a service SNMP, naravno definirati nekakve osnovne informacije, naziv servisa, nije sigurno moj mail, neće biti vjerojatno ni u vašem slučaju, ali očito pas portal bih htio, ovoga silno želio da se to tako zove. U principu potrebno je definirati sve informacije o samom upitu, odnosno query-u. To znači da u principu će vam trebati MIB broj, znači OID broj. Svaki od mrežnih uređaja, mislim većina vendora automatski kreira MIB datoteke koje možete onda preuzeti i predražiti. Naprimjer, mislim da ja imam ovdje jedan MIB browser, čisto za referencu. Znači, na primjer, ovo je, trenutno nemam ništa ovoga unutra, u principu mislim da imam negdje ovoga u datoteku od Lancoma, ali recimo za ovaj specifičan host, na primjer, ako bi želi provjeriti nekakve dodatne informacije, bilo o sustavu, o podatkovnom prostoru, možemo jednostavno reći OK za ovaj specifičan uređaj, htjeli bi provjeriti
veličinu memorije. OIB broj koji ćemo koristiti se nalazi ovdje, njega je potrebno ovoga prekopirati unutar endcentra, odnosno ovog head querya. Ono što je zapravo samo bitno, ako čisto ako netko od vas bude htio ovoga sa svojim poigrati ili isprobati ovoga implementaciju custom SNMP checkova, čisto ovoga da vam olakšam, dakle prilikom dodavanja novog SNMP checka, SNMP checkovi se, odnosno pardon, ovi OID brojevi se uvijek generiraju s ovom prvom točkom, ne? Znači, u slučaju ovog specifičnog broja, ako bi željeli dobiti ovaj podatak, morali bi ga implementirati na način da prekopiramo taj OID broj u naš custom SNMP check, morali bi ukloniti prvu točku i ova zadnja ovdje, ova zadnja brojka, ova jedinica, nju bi ovoga morali ukloniti i ona bi išla ovdje, znači ovaj custom index, i zapravo bi bio pravilan način implementacije ovog checka i onda bi zapravo dobili traženu informaciju. I kada kreiramo svoj custom check, svoj SNMP check, ono što je zapravo potrebno, otići na naše uređaje, odabrati uređaj koji nas interesira, na primjer ja ću ponovno odabrati ovaj gigabitni switch, i pod monitoring bi trebali jednostavno dodati taj SNMP check. Moramo naravno odabrati zapravo koja je sonda unutar ovog okruženja, jer SNMP checkovi će biti delegirani na sonde, a sonde zapravo su zadužene za daljnje probiranje sustava. Za ovaj specifični mrežni segment sonda je ovaj laptop ovdje, tako da će taj SNMP check ili bilo koji SNMP check vezan uz ovaj mrežni segment će se nalaziti ovdje. Potrebno ga je pronaći u listi SNMP checkova, ovo su zapravo nekakvi što defaultni SNMP checkovi, što custom checkovi koje smo već dodali, i kada pronađete, na primjer, evo ne znam, ja ću odabrati jedan FSQ, na primjer Central Management ovoga check, potrebno je dodati ovoga ovako, znači prebaciti stanje na jedinicu, kliknuti na apply i taj check će automatski biti dodan pod ovaj uređaj. Naravno, ovaj check sad neće proći jer u principu ovo nije FSQ uređaj, ali čisto ovoga primjera radi. Ok, što se tiče demo samog, ja bi ovoga zaključio demo sa tim. Provjerit ću u međuvremenu da li smo zaprimili kakvih pitanja s vaše strane. Zapravo se i bližimo blizu jednog sata, tako da smo zapravo super sa timingom. Pitanja još uvijek ne vidim nikakvih pitanja. Ok, u principu u slučaju da imate bilo kakvih pitanja, naravno naše kontakt podatke imate, naše mailove, naše telefone, dakle kolega Jurica, ja, uvijek smo vam na raspolaganju, slobodno pošaljite upit bilo na moj mail, bilo na support@nestec. Ako slučajno niste imali priliku testirati i isprobati RMM, Ncentral ili LionGuard, možete registrirati testni račun na našim web stranicama. Postoje i obrasci za registraciju trajla. Isto tako možete proslijediti zahtjev na info@nestec.hr, a više informacija o samim rješenjima možete, dakle, pronaći na navedenim linkovima, odnosno na našim web stranicama pod portfolijom. Q&A sesija, mislim da ovoga nema potrebe, s obzirom da za sada još uvijek nemamo nikakvih pitanja. Ja ću u principu ostati još koji trenutak, imamo još par minuta do punog sata, i dati priliku za bilo kakva pitanja. U principu, ako ne zaprimimo u međuvremenu pitanja, želio bih vam se svima zahvaliti na vašem vremenu, hvala što ste nam se pridružili. Nadam se da smo vam pružili dovoljno informacija, da je webinar bio koristan i informativan. U slučaju da imate bilo kakvih pitanja, slobodno nas kontaktirajte. A u slučaju da ne, želim vam svima ugodan ostatak dana i vidimo se na našem sljedećem webinaru. Mislim da sam ovoga...
vidio pitanje. Ili nisam. Zapravo za sada nismo još ništa dobili. Što se tiče samih pitanja, pa ću ovoga sačekati još malo, ako ovoga želi, ok. Dakle, pitanje je sljedeće, čisto ovoga za sve koji su ostali sa nama. Dakle, bandwidth kontrola ide preko SNMP checkova ili sondi. Za kontrolu bandwidtha se koriste SNMP checkovi, a za prikupljanje podataka se koriste sonde. Dakle, na, specifično na uređajima koje smo pokazali, dakle, kada smo govorili o portovima, kada smo prikazivali portove, klikom na određeni port, možete prikupiti informaciju o protoku podataka za svaki od tih portova. Dakle, i ti podaci se prikupljaju pomoću SNMP checkova, a zapravo sonde su te koje, kako bih rekao, su delegator podataka između samog agenta i end centrala. Ili ako se radi o lokalnom okruženju, dakle ako se radi o mrežnom segmentu u kojem je sam end central, onda u principu ne treba zasebna sonda, jer end central sam po sebi ovoga funkcionira kao sonda i može sam zapravo prikupljati podatke od agenata. Ok. Imam jedno pitanje koje nije nužno vezano za tehničke aspekte, dakle radi se o licenciranju, koja je razlika između professional i essentials licenci. Dakle, mislim da sam spomenuo u jednom trenutku prilikom onboardinga, znači ono što je zapravo zgodno kod end-central rješenja, vi možete ovoga standardizirati vaš onboarding u potpunosti do te razine da ćete automatski definirati kojem točno uređaju, odnosno recimo kojem tip uređaja ćete dodijeliti koju licencu. Tako da možete definirati za, na primjer, ne znam, mrežne uređaje ćete koristiti. Mislim, čak ne bi imalo smisla ovoga, baš pogotovo za mrežne uređaje, jer za oni kontrole, odnosno, kako bih rekao, nadzor mrežnih uređaja se bazira na SNMP checkovima koje nemate u essentials licencama. Ali da ne kompliciram, zapravo proizvod se licencira po broju agenata, dakle agent, odnosno uređaj je bilo koji mrežni uređaj, bilo da je to server, mrežna stanica, pardon, radna stanica, mrežni uređaj ili slično. I razlika je u tome što za professional licence imamo, to su licence koje se plaćaju, standardna cijena za po agentu, a essentials licence su licence za koje se ne plaća naknada, to su dakle vaše asset management licence, besplatne licence koje u principu u nekakvom startu imate automatski uključeno 1000 essentials licenci unutar svog end central okruženja, znači možete imati do 1000 asset management besplatnih uređaja pod vašim nadzorom. Naravno, i sam, evo, ja ne znam, ja ću, meni nije problem, imam još par minuta vremena, ja ću samo kratko pokazati ovoga, ako je tko voljan još ostati, slobodno nam se pridružite, čisto tu razliku između, glavnu razliku, ja nisam siguran da li imam ovoga unutar našeg, mislim sigurno, zapravo imam sigurno, šta ovoga lupetam, imam sigurno par uređaja koji su pod essentials licencama. Essentials devices. Dakle, ovo su recimo ti essentials device-evi i kada recimo ovo bi bio taj besplatan uređaj kojeg imamo pod našim nadzorom, kada bi odabrali ovaj uređaj. Dakle, ovo su informacije koje možemo vidjeti o samom uređaju. Čak end central pruža nešto više informacija o samim uređajima, asset management uređajima, nego što to pruža RMM. Dakle, imamo klasičnu informaciju o sustavu, imamo nekakav, nazovimo to, bazičan monitoring
Dakle, možemo vidjeti status agenta, možemo vidjeti konekciju, možemo čak nadzirati CPU, stanje diska i memoriju. Naravno, jedino što je ovaj time frame ili vremenski interval u kojem se prikupljaju podaci limitiran, mislim, na jednom dnevno ili tako nešto. Morao bih provjeriti koliko točno. I također ovoga možete vidjeti, dakle, da li imate, ne znam, kakvih notifikacija za specifičan uređaj koje ono service template primjenjujete. Možete naravno vidjeti informacije o asetima. Ono što je recimo specifično, što možete dakle vidjeti daleko više informacija nego što bi, na primjer, uvijek uspoređujem sa RMM-om, jer imamo ovog RMM in central. Možemo dakle vidjeti nešto više informacija ovoga unutar centrala nego unutar RMM-a. I također, ako bi to recimo na primjer sad išli usporediti sa jednom normalnom licencom, dakle ne Essentials licenca, nego Professional Patch Management. Ma jednostavno ću ukloniti filtere pa ću dobiti zapravo. Evo, odabrat ćemo jedan uređaj koji ima professional licencu primijenjenu. Ono što je glavna razlika, što je zapravo pod alatima, imate daleko više opcija, dakle pristup servisima, procesima, registriju aplikacijama, startup aplikacijama, povezanim printerima, direktno command prompt, file system, task execution i slično, da sad ovoga ne gnjavim, da ne duljim. U principu to je razlika između te professional essentials licence. Professional je plaćena, essentials je besplatna. Samo sekundu da vidim da li u međuvremenu stiglo još koje pitanje. Dakle, za sada ne vidim puno pitanja, odnosno ne vidim nova dodatna pitanja. I ako zaista nema dodatnih pitanja, ne bih vas htio više dodatno zadržavati. Hvala vam svima još jednom na što ste nam se danas pridružili. Hvala na pozornosti, želim vam svima ugodan ostatak dana. Petak je, vikend je tu, lijepo se provedite i vidimo se sljedeći put.